Krajem prošle nedelje dodeljena su finansijska sredstva sportskim klubovima na teritoriji grada Subotice. 58 klubova našlo se na rang listi, a odlukom gradonačelnika Subotice odabrena su sredstva po godišnjem programu u ukupnom iznosu od 33 milijona 412 hiljada dinara. Osim finansiranja redovnih programa, po rečima prvog čoveka za sport grada Subotice, Vjekoslava Ostrogonca, tu je i finansiranje posebnih programa i određena sredstva koje se izdvajaju za prevoz sportista, funkcionisanje i održavanje sportskih objekata, sredstva koje se izdvajaju za finansiranje sportskog saveza i školskog sporta u našem gradu, kao i određene fondacije kojima se finansiraju mladi talenti. Po prvi put su sredstva dodeljivala po posebnim kriterijumima. U te kriterijume smo naravno ušli su dužina, koliko su stari ti klubovi, koliko dugo oni funkcionišu, šta su oni u prethodnom periodu osvojili, zatim kakvu su imali poziciju u prethodnoj godini, koliko oni ljudi, odnosno sportista, okupljaju, koliko troše novca na prevoz, na lekarski pregled. To smo pokušali da stavimo sve u jednu celu priču, da na određeni način izbodujemo to i dobili smo određenu rang listu. Očekuje se da će ove godine biti realizovana i primenjena strategija za razvoj sporta, koju naš grad, kada je u pitanju sport, još uvek nema. I da kroz tu strategiju razvoja sporta izdvojimo određene klubove, odnosno sportove koji imaju važnost za ovaj grad. I tu ćemo i da vidim, da tražimo kroz njihov budžet, da vidimo kolike su stvarne potrebe svih klubova i da tako odredimo jednu, kroz te stvarne potrebe odredimo jednu svotu koja je zaista potrebna ovom sportu i da kroz tu strategiju koja će se raditi na 4 godine stavimo jedan krajnji cilj, da godišnje povećamo dok ne dođemo do krajnjeg cilja koji je zaista potreban za ovaj grad. Kroz posebne programe pomoći se i klubovima koji nisu aplicirali za redovna sredstva, kao i klubovima koji se nalaze u prigradskim naseljima, a pripadaju teritoriji opštine Subotice. Ove godine plan je da se postave reflektori na gradski stadion, gde su sredstva već obezbeđena iz gradskog budžeta, postavit će se i semafor, a u planu je da se pokrije i gradsko klizalište.